Za potrebe višestrukih RTG snimanja pacijentima u Lukavačkom domu zdravlja uskoro bi trebao biti na raspolaganju savremeni digitalni RTG sistem. U želji da zajednički doprinesu poboljšanju prava građana na zdravstvenu zaštitu, danas je tim povodom u općini Lukavac potpisan i protokol o saradnji između općine i javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac. Istim se obavezuju obje strane na kontinuiranu saradnju u svrhu poboljšanja kvalitete primarne zdravstvene zaštite. U ovom slučaju ona će se ogledati u nabavci modernog RTG sistema. Kao što ste svjedoci na posljednjoj sjednici u 2019. godini, kada sjednica na kojoj smo donijeli i budžet općine Lukavac, pokrenuta je jedna vrsta takve inicijative gdje je bio dogovor, postojala je volja svih prisutnih vijećnika da se ide u kupovinu jednog savremenog digitalnog RTG aparata. Radi se o aparatu čija cijena iznosi oko do 220.000 KM. Mi smo danas ovdje potpisali sa načelnikom protokol o saradnji i mi se nadamo da ćemo što prije moći krenuti u realizaciju ovakvog jednog projekta i ovakav projekat je nešto što je zaista potrebno svim građanima opštine Lukavac i mislim da je ovo projekat koji je projekat svih nas, svih građana opštine Lukavac, svih vijećnika u opštinskom vijeću, jer zaista su svi dali svoju podršku ovakvom jednom projektu i to je projekat koji je zaista potreban svim građanima opštine Lukavaca, posebno nama u Domu zdravlja i to je aparat koji će u mnogome unaprijediti rad naše zdravstvene ustanove. Potpisivanjem ovog protokola počinje procedura vrlo slična onoj proceduri kako smo nabavili novo sanitetsko vozilo u Domu zdravlja. Dakle, raspisivat će se javna nabavka i kupit će se aparat za koga evo stručnjaci iz oblasti medicine smatraju da je od vitalnog značaja za građane i za naš Dom zdravlja. Meni je drago da se na ovakvim pitanjima okupljamo i da ipak sve češće se pojave neki momenti, neke situacije u kojima sve svoje političke razlike guramo u stranu i stavljamo u prvi plan ili interes građana. Mislim da je to pretpostavka za razvoj Lukavca generalno i da je nužno jednostavno među nama afirmisati takve inicijative. Nema nikakvog razloga da bilo ko bude protiv jednog modernog, optimalnog dijagnostičkog aparata u Domu zdravlja i naši roditelji se tamo liječe i naša djeca i mislim da je ovo dobra priča. Upućujem čestitke na već novom uređaju, očekujem da ga vidimo uskoro i eto ponavljam kao što je rekao malo čas uvaženi doktor Kučić, dakle ovo je projekat svih nas, niko ovo nije iz džepa kupio, ovo kupuju građani općine Lukavac, a mi smo zajednički kazali da nam to treba, zajednički smo izglasali sve, donijeli potrebna dokumenta i evo procedura kreće za koji dan. Sredstva za nabavku ovog izuzetno skupog, ali iznimno značajnog aparata za pacijente sa područja naše općine obezbijedit će se iz budžeta općine Lukavac kroz periodične rate, dok je zadaća Doma zdravlja da odmah po dospijeću sredstava provede proceduru javnih nabavki. Višestruk je značaj ovog sistema kojim će se moći slikati svi dijelovi tijela, pri tome pružajući vrhunsku kvalitetu slike uz minimalnu dozu zračenja, što je veliki dobitak ne samo za pacijente, nego i osoblje Lukavačkog Doma zdravlja.